Gospodine Karadžiću, molim vas ustanite. Iz razloga sažeto iznetih u toku ovog zasedanja, pretresno veće je, pošto je saslušalo sve dokaze koje su izneli tužilaštvo i odbrana, utvrdilo da vi, Radovane Karadžiću, niste krivi po tački 1, genocid, a da ste krivi po sledećim tačkama optužnice. Tačka 2, genocid. Tačka 3, progon kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 4, istrebljenje kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 5, ubistvo kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 6, ubistvo kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Tačka 7, deportacija kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 8, nehumana dela, prisilno premeštanje kao zločin protiv čovečnosti. Tačka 9, širenje terora kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Tačka 10, protivpravni napadi na civile kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. I tačka 11, uzimanje talaca kao kršenje zakona ili običaja ratovanja. Pretresno veće osuđuje vas, Radovane Karadžiću, na jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora. Izvolite sesti, gospodine Karadžiću. Optuženi se nalazi u pritvoru od 21. jula 2008. godine i u skladu sa pravilom 101c pravilnika ima pravo da mu se vreme koje je do sada proveo u pritvoru uračuna u izdržavanje kazne. U skladu sa pravilom 103c pravilnika, optuženi će ostati u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privede kraju organizovanje njegovog transfera u državu u kojoj će izdržavati kaznu. Sudija Howard Morrison i sudija Melville Baird prilažu svoja delimično suprotna mišljenja. Sednica je završena. Molimo, ustanite.